sestri, žao mi je što me grlo izdalo, pa ne mogu da odgovorim, zamolit ću Arhijepak Silvana Sosnovića. Ja sam da čestitam da sveti Bogdanašnje praznik se na drugje i sveto oželje Novog Čakora i njemu i njegovim srodnicima čestitam. Preosvećeni vladiko, blagoslovite u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Čuli smo, braći i sestre, divno sveto evanđelje današnjeg nedeljnog dana, kako u Gospod, koji je izvor svakih dobara, deli svoje talante ili talante ljudima. Nekome daje po dva, nekome po pet, nekome po jedan talent. I čuli smo šta su one sluge koje su te talente dobili od Gospoda uradile. Jedni su dali to blago menjačima i umnožili to blago, i kada se ta njihov gospodar vratio sa dalekog puta, imali su šta da mu daju. Ne samo da mu vrate ono što je on dao, već da mu daju i svoj dobitak. Međutim, ove sluge, lenje i nemarne, koje su dobile po jedan talent, nisu učinile to, već su svoj talent zakopali u zemlju. I kada se vratio gospodar koji je te talente podelio, oni su samo njemu sa prezrenjem vratili taj jedan talent. I čuli smo sa kakvim rečima, sa rečima koje su pune nepoštovanja i nezahvalnosti prema tom gospodaru. Ova priča u prenosnom i duhovnom smislu pokazuje odnos našeg Boga Tvorca prema nama, njegovim stvorenjima, prema ljudima. Svima nama Gospod je dao svoje darove, duhovne i telesne, i mi smo dužni kao ove dobre sluge da sve te darove ili talente koje od Boga imamo prinesemo njemu. Kao što Bog nije svima dao podjednako, tako Bog ne očekuje od svih podjednako. Onome koje je dao pet talenta očekuje Gospod da tih pet talenta umnoži, onome koje je dao dva, ta dva, i onome koje je dao jedan, da je taj jedan umnožava. Dakle, vidimo da Gospod očekuje da mu služimo onim što nam je sam dao. Ne očekuje više od toga, već samo da svako od nas da sve svoje što ima, da prinese na služenje Gospodu, da ispuni tu svoju meru. A ta naša mera je da damo svoj maksimum u služenju Bogu, u postu, u molitvi, u vršenju zapovesti Božijih. To Gospod očekuje od nas. Svi mi čitamo sveto evanđelje, bar bi trebalo da ga čitamo. Čitamo dosta svetotaških knjiga, međutim često po slabosti upadamo u jednu svojevrstu prelest. I mislimo da to znanje o veri koju skupljamo predstavlja samu pobožnost. Međutim, ono što znamo i ono što delamo i činimo nije isto. Potrebno je da ono što čitamo u svetom evanđelju i tvorimo. I današnje sveto evanđelje nas upućuje šta to treba da tvorimo. Da te talante, sve te darove duhovne koje nam je Gospod dao, treba da damo menjačima. Menjačnica je zapravo crkva Božija. U crkvi Božijoj sve ono što se prinosi Gospodu, iako je privremeno, postaje večno. Svi mi koji prinosimo Gospodu naš prolazni i privremeni zemaljski život, služeći mu u crkvi pravoslavnoj, za uzvrat dobijamo nešto neizmjerno veće, to je večni život. Svaku žrtvu, svaki podvig koji prinosimo na služenje Bogu je privremen i ograničen, a Gospod nam za uzvrat daje ono što je večno, večni život, večnu utehu, večnu nagradu u carstvu svome nebeskome. Zato je crkva Božja ta divna menjačnica u kojoj zalažemo ono što je privremeno, a dobijemo ono što je neizmjerno skuplje i dragocenije, a to je ono što je večno, večni život u Hristu Isusu. Menjači, to su naši bližnji. Služeći sa ljubavlju bližnjima, mi služimo Bogu. Naravno, to služenje je potrebno da bude po Bogu, po zapovestima i pravdi Božjoj, ne po čoveku. Ti menjači su i svete vrline. U svetim vrlinama odričemo se
onog privremenog i grešnog i zadobijamo ono što je večno, a to su ti darovi blagodati Božije, darovi Duha Svetoga. Blagodat Božija to je ta večna nestvorena energija Božija, koju Gospodo Božije svako ko se trudi da živi po zapovestima Božjim da ispunje volju Božiju. Tako je Gospod naš kao divni sejač duhovni koji seje svoje darove, ali od nas očekuje da budemo dobre sluge koje će te darove vredno obdelavati, živeći duhovno i pobožno i prinositi plodove duhovne. I naš pastir i episkop, vladika Artemije, služeći našem pastironačelniku Hristu, ne štedi svoj trud da i po svoju starost nas poseti i da nam podeli od preizobilne duhovne riznice koja mu je od Boga data episkopskom apostolskom blagodaću. I on je danas došao da nam uruči jedan veliki duhovni dar. Sa njegovim blagoslovom živimo i Bogu služimo i svome rodu u ispovedanju čiste vere pravoslavne u ovom skromnom manastiru evo već 5 godina. I kao što ovi vredni zemljodelci kojim smo ovde okruženi na njihovim njivama neprestano seju oru, oni takođe i žanju duhovne plodove. Po blagoslovu preosvećenog vladike, njegovim svetim molitvama, njegovom očinskom poukom podržavani, i mi smo ovde, koliko nam je Bog snage i znanja dao, sejali duhovno seme svetog evanđelja, seme vere pravoslavne. I na današnji dan naš pastir, dobi preosvećeni vladika, došao je da svojom pastirskom rukom požanje od onoga što je od tog duhovnog semena koje smo sejali i obdelavali izniklo i rodilo. Danas je on, odnosno sam Duh Sveti preko njega izlio blagodat i rukopoložio jednog od članova naše male parohijske zajednice, brata Slavena, koji je sada otac đakom Slave. Uručio nam je preosvećeni vladika, to je sam Bog preko njega taj duhovni dar. Ova naša parohija se svakog dana umnožava, sve više vernika. Zato je potrebno da shodno umnoženju vernika, da umnožavamo uz Božju pomoć i sveštenstvo i klir, kako bi tim vernicima imao kao duhovno da posluži. Zahvaljujemo se zato Bogu, a zahvaljujemo se i preosvećenom vladici na tom duhovnom daru koji nam je danas uručio i rukopoložio, novog đakona koji će služiti u ovom svetom oltaru, koji će služiti Bogu živome, služiti Bogu, ali služiti i rodu svome pravoslavnome, u veri pravoslavnoj, u crkvi pravoslavnoj. Da da Bog da to njegovo služenje bude i njemu i svima nama na korist duhovnu, na spasenje, na duhovno izgrađivanje crkve Božije. Čestitam i preosvećenom vladici Artemiju na današnjem umnoženju njegovog sveštenog klira, na novom đakonu. Čestitam i svima vama, braće i sestre, našim parohijanima. Čestitam i roditeljima i supruzi Slavenovoj i svim srodnicima što ih je Bog udostojio tako velikog dara do svoje porodice imaju jednog sveštenog služitelja. Neka bi Gospod Bog dao da radost koju smo danas doživjeli doživljavamo što češće i da ona neprestano traje i da bude predokušaj i najava one večne radosti u carstvu Hristovome koje neka bi svi nasledili. Amin. Bože da. Neka je srećan i Bogu blagoslovim današnjih praznika.